Padom na ledu Nihat Bećirović je povrijedio lijevi kuk. Bolove imaju lijevoj potkoljenici što mu strombozu noge stvara ogromne probleme. Ne može se kretati, a svakodnevno ga njeguju komšije. No ogromni bolovi su ga nagnali da potraži pomoć jer ih ne može više trpiti. Na imam bolova, ne mogu trpiti. sam si sebe ubio, ne mogu trpiti bolova. Uplo sam na ledu, nisam mogu usta došao i sanitet mene su odvukli. Ljudi došli da me podignu, ne mogu me podignuti. Pri ruci su mu komšije koje mu pomažu oko jela, odlas kad kupatila non i oni ne mogu sakupiti dovoljno sredstava kako bi mu pomogli. Kod autoputa je upu, na ledu, i nije mogo ustati. Mene je ovdje kona nazvala i kaže dođi Nihar je upu. Ja sam tamo došla da Nihada da podignim. Nihad ne može, on je dreću. I tako da sam nazvala hitnu pomoć Lukavac, Lukavac kao došla je sanitit i nihada na tovarli i otiši za Lukavac. Iz Lukavca ošli na ortopediju i doktor Pjanć je ga pregledu i ošao je snimiti kuk i to. i doktor je rekao da mora podhitno persati kuk. Mi nemamo tije se strava da, da odradimo. Molimo ljude sve dobre volje, ako mu su mogućnosti da Bečirović Nihadu pomognu iz Dobošnice, ja bi bila zahvalna. Nihadu je potrebno 1300 konvertibilnih maraka kako bi sanirao Kuk. Svi koji žele pomoći mogu platiti sredstva na bankovni račun ili nazvati na broj 062500- 3, 6, 4.